Dobro večer, poštovani gledatelji. Na današnji dan 1984. godine olimpijski plamen obasjao je Sarajevo i označio početak 14. zimskih olimpijskih igara. Sarajevo je postalo centar svjetskih i medijskih interesovanja. Dobro večer, u Dnevniku gledajte. Četiri decenije od olimpijade u Sarajevu, drago nam je da olimpijski duh još živi, poručeno s konferencije u Vijećnici. Da ne kažem da su sve Sarajlije živjele, upravo za tih 14 dana kada smo svi sportaši cijelog svijeta bili u Sarajevu. 14. zimske olimpijske igre bile su do tada najbolje organizirane. Novi slučaj femicida u Bosni i Hercegovini. Policajac Elvis Čustendli iz službenog pištolja ubio Amruka Hrimanović u ugostiteljskom objektu tržnog centra u Tuzli. Radi se o osobi koji je s ciljem išao da puca u nju, evo, nažalost, i dogodilo se ovo što se dogodilo. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine predložilo jednomjesečni pritvor za Alema Hodovića i Dženisa Kadrića, osumnjičeni za pranje novca. U Velikoj aleji na Iliđi obilježena godišnjica smrti Dženana Memića. Porodica, prijatelji i građani položili cvijeće i odali počast. Ovo mjesto nije više samo mjesto velike gorčine, nego i sjećanja i uspomena na jednu naglo prekinutu mladost. Prije tačno 40 godina na Olimpijskom stadionu Koševo zvanično su otvorene 14. zimske olimpijske igre u Sarajevu. Bio je to i do danas najveći sportski događaj ikada organiziran na ovim prostorima. Učesnici zimskih olimpijskih igara, ali i predstavnici Olimpijskog komiteta te gradskih vlasti svečanom preskonferencijom obilježili su jubilej. Olimpijski plamen 8. februara 1984. godine, tačno u 15 sati 44 minute, upalila je klizačica Sanda Dubravčić. Danas, 40 godina kasnije, s posebnom emocijom prisjeća se najvećeg trenutka u životu. Svi pitaju jesi imala tremu, nisam imala nikakvu tremu. Moram priznati da sam poslije imala puno veću tremu na natjecanju koje se odvilo pred kraj olimpijskih igara, ali to je bilo nešto specifično i stvarno mislim da su te olimpijske igre u Sarajevu bile tople. Zimske olimpijske igre u sportskom smislu obilježio je Jure Franko, koji je u veleslalomu osvojio srebrnu medalju, jedinu za zemlju domaćina. S druge strane, poseban zadatak imao je jedan od najboljih skijaša, Bojan Križaj. On je u ime svih sportista položio zakletvu na ceremoniji otvaranja. Vjerovatno ste i vi osjetili nekakvu moju tremu, ali sam pronašao put i skozi taj slalom koji je značio meni puno, a sad još više toga. Imam život pre Sarajeva i poslije Sarajeva. I to dugujem vama, to dugujem Sarajlijama, to dugujem Bosni i Hercegovini. Olimpijski duh i četiri decenije kasnije živi u Sarajevu, poručuju iz Međunarodnog olimpijskog komiteta. Spremni smo, ako ništa, da budemo vaši saputnici na putu u drugim mogućnostima. Čestitke za održavanje ovog olimpijskog duha, ne samo u smislu održavanja različitih lokacija, već i unutar vas i tako što inspirirate. Grad Sarajevo nizom aktivnosti obilježava godišnjicu olimpijade. Ne samo da je želja zadržati olimpijski duh, nego ga i ponovo oživjeti obnavljanjem borilišta, ali i kandidaturom za organizacijom Evropskih olimpijskih igara 2032. godine. Da smo spremni ponovo surađivati sa gradom Istočnim Sarajevom kako bi 2032. godine dobili domaćinstvo Youth Olympic Gamesa i ponovo bili centar svijeta. Pamtimo i uživamo u olimpijskom nasljeđu, ali zajednički stvaramo nove vrijednosti. Sarajevo je na današnji dan prije 40 godina bilo centar svijeta, zaključuju naši sagovornici. Olimpijske igre bile su dotada najbolje organizovane ikada, prema riječima predsjednika Međunarodnog olimpijskog komiteta Juana Antonija Samarana. A nakon 40-godišnjice održavanja zimskih olimpijskih igara u Sarajevu, došlo je vrijeme za nove generacije koje bi trebale dobiti svoju priču. Svečanoj ceremoniji otvaranja zimskih olimpijskih igara ranije se nije pridavala tolika pažnja. Stoga je Sarajevska gledana s oduševljenjem. Plakao sam ko malo dijete. Cijelo vrijeme programa otvaranja, toliko je to bilo dobro, toliko je to bilo lijepo, da ja nisam mogao vjerovati
da smo mi to uspjeli tako veličanstveno da napravimo. Olimpijada je trajala do 19. februara. Sarajevo je tada organizacijom i atmosferom koja je vladala tokom igara osvojio svijet. Tog 19. februara oprostili smo se uz poruku. Lijepo je bilo u Sarajevu, doviđenja u Kalgariju. I u Kalgariju puno pričalo u Sarajevu. Znači svi oni sportisti koji su bili u Kalgariju, u Sarajevu, kasnije su bili u Kalgariju i onda dosta se toga pričalo o onome šta se desilo u Sarajevu. Znači bili smo izuzetno dobri domaćini, kao što mi tu Bosanci znamo. Na hiljade volontera bilo je angažovano. Dobrovoljno su svi željeli dati svoj doprinos. Drugi vazduh smo tada doslovno udisali, drugu hranu smo tada jeli. Znači, iluzorno je očekivati da se tako nešto ponovi. Znači, munja ne udara one, na isto mjesto dva puta, niti će ikada više to biti. Ali to nijekom slučaju nije ni znak, ni ubjeđenje da se ne može desiti nešto jednako dobro ili bolje. Apsolutno. Pokrenuto od strane manje grupe ljudi sa manje financija, a sa više žara, sa više sreće i radosti. Nakon ove 40. godišnjice održavanja zimskih olimpijskih igara, trebalo bi da Zoji 84 ostane u Olimpijskom muzeju. Vrijeme je za nove generacije, vrijeme je da i oni dobiju svoju priču. Moramo duboko da vjerujemo da to možemo organizirati i na kraju krajeva da te procjene koje budu urađene, iz njih se izrodi jedan vrhunski master plan gdje će, kao i za EOF, ali u jednom širem kontekstu, biti poredano sve kako treba. Glavni grad Bosne i Hercegovine to je već jednom napravio. Na tom putu morao je proći kroz faze maštanja, osporavanja, nevjerice, sumnje, ubjeđivanja i potvrđivanja. Nemoguće je napravio mogućim. Dobio je igre i na veličanstven način ih organizirao. Evo kako se Sarajlije sjećaju tih dana. Ja sam direktno bio ataše austrijske reprezentacije. Kakvi su vam zadaci bili? Između ostalog, imao sam konkretan i direktan susret sa Kirk Douglasom. Tako da smo bili ta ekipa koja je dijelila te radosti olimpijskih igara. Pamti po onome snijegu, rad, obnavljanje grada i svega toga. Bio sam u vojsci u tom momentu, tako da imam lepe sećanje. Ako Bog da, bit će opet da se iskoristi. Čemu vi najviše pamtite olimpijske igre? Pošto sam bio vojnik, pamtim po gaženju staze. Tako, eto, ali sve se da izdržiti. Pamtim po lijepom događaju, pamtim što sam bila učesnik financijski, što sam učestvovala. Ja i danas imam zahvalnicu ovoliku od Komiteta olimpijskih igara, jer sam tada radila u tvornici Obuće Dervente iz Dervente i mi smo kolektivno dali financijsko učešće za olimpijadu. Slikom idemo do Narodnog pozorišta gdje će u 20 sati početi svečana akademija povodom 40 godina od olimpijade. Tamo je kolegica Marina Jejna. Marina, je li sve spremno za svečanost? Sanjala, sve je spremno i svečano. Evo kako su kolege rekle u najavama u okviru obilježavanja 40 godina od održavanja olimpijskih igara na različite načine. U mjesecu februaru obilježava se olimpijada i sportsko nasljeđe. Jedan od događaja je svakako i večeras u Narodnom pozorištu gdje će biti održana svečana akademija povodom ovih 40 godina koju će prisustvovati brojne zvanice. Između ostalog tu su svakako i predstavnici državne, kantonalne, gradske i općinskih vlasti, pored ostali zvanica i gostiju iz svijeta. Kako sam rekla, u Narodnom pozorištu večeras, pored svečane akademije, bit će odigrana i baletna predstava Bolero, koji je 1984. godine izveden na ledu.
Predstava će biti izvedena uz koreografiju gosta iz Japana, uz pratnju Sarajevske filharmonije, kojom diriguje maestro Vesna Šouc. Podsjetit ću još da evo i sutra u Olimpijskom centru Bjelašnica bit će održan internacionalni skijaški dan, gdje će jedna ski staza dobiti ime po našem olimpijcu, velikom skijašu Jure Franko. Sanela, evo, ukoliko ima pitanja, tu sam. Nema pitanja, hvala Marina. Marina je i najavila se ispred Narodnog pozorišta Sarajevo. Mi nastavljamo s ostalim sadržajima dnevnika. Pregovarački tim vlade kantona Sarajevo pokušao je danas na još jednom sastanku s predstavnicima sindikata predškolskog i osnovnog obrazovanja postići dogovor oko ispunjenja zahtjeva sindikata te potpisivanja kolektivnog ugovora. Međutim, dogovor nije postignut, saopćili su iz vlade. Podsjetimo, i sindikata najavljuju velike proteste u srijedu 14. februara, na kojem se očekuje dolazak više od 1000 prosvjetnih radnika. Propao je još jedan pokušaj dogovora između vlade kantona Sarajevo i predstavnika sindikata predškolskog i osnovnog obrazovanja. Podsjetimo, vlada je sindikatu ponudila povećanje plate za 10%, te se obavezala na dodatno povećanje od 5% u idućoj godini. Za povećanje u odnosu na decembar prošle godine iznosilo 19,9% plata. Nažalost, naši sindikati ne prihvataju to. Oni traže neke druge ustupke koje vlada kantona Sarajevo neće i ne može dati, zato što oni nisu zakoniti i zato što oni nisu u skladu sa nadležnostima kantona Sarajevo. Druge zahtjeve mi ne možemo ispuniti zato što su nedovoljno precizni, odnosno nisu u našoj nadležnosti, jednostavno spadaju u nadležnost federacije, na primjer, beneficirani radni staž, penzionisanje pod povoljnim uslovima. Dodjeljivanje statusa službene osobe je na državnom nivou. Donošenje novih pedagoških standarda i normativa je u isključivoj nadležnosti vlade. Zahtjev sindikata da mora dati svoju saglasnost na ovakav dokument nije opravdan i zakonski predviđen, tvrde iz vlade. Ne možemo očekivati da će sindikat raditi posao ministra. Ja jednostavno ne mogu dolaziti na posao, a da moj posao radi neko drugi. Naravno da ću se konsultovati, naravno da ću tražiti mišljenja svih potrebnih struktura, uključujući i sindikat. Ukoliko sindikat ipak ostane pri odluci o protestima, iduće sedmice u vladi će započeti pregovore oko novog kolektivnog ugovora. Vlada kantona Sarajeva sigurno neće moći obećati bjanko ovaj iznos koji je u ovom trenutku na raspolaganju s obzirom na druge financijske tokove u narednim mjesecima. Iz vlade napominju da je u zadnje tri godine prosvjetnim radnicima u oblasti predškolskog i osnovnog obrazovanja plata povećana za otprilike 48%. Nakon današnjeg sastanka lidera stranaka Trojke, SNSD-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine, najavljeno je skoro usvajanje tri zakona za koje je istaknuto da su među uslovima za početak pregovora Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. Zakon o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorizma, izborni zakon i zakon o sprečavanju sukoba interesa. Do kraja sljedeće sedmice radne grupe će usaglašavati ove zakone, izjavio je predsjednik SDP-a Nermin Nikšić. Izmjene izbornog zakona značit će tehničke i izmjene koje se odnose na izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, kao i izmjene koje se odnose na Centralnu izbornu komisiju, rekao je lider HDZ-a Dragan Čović. Dodik je rekao da je za evropski put Bosne i Hercegovine, ali da neće pristati ni na šta što nametne visoki predstavnik Christian Schmidt. Novi slučaj femicida u Bosni i Hercegovini. Policijski službenik Elvis Čustendil ubio je sinoć Amru Kahrimanović u jednom ugostiteljskom objektu tržnog centra u Tuzli. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona, u čiju je nadležnost predano sumnjičeni za ubistvo, tražit će određivanje pritvora. Ovo je drugi slučaj femicida za nepunih 6 mjeseci u ovom kantonu. Podsjećamo, u avgustu prošle godine Nizamo Hećimović ubio je Nermin Sulejmanović. Elvis Čustendil uhapšen je 20 minuta nakon što je pucajući iz službenog pištolja ubio Amru Kahrimanović. Nakon ubistva u alkoholiziranom stanju pobjegao je s lica mjesta. Pripadnici specijalne jedinice MUP-a TK pronašli su ga ispred zgrade gdje je stanovao. Iz službenog pištolja marke Glock Čustendil Elvis, uposlenik uprave policije ovog ministarstva, ispalio je više hitaca u pravcu u kojim se kretala Kahrimanović Amra. I tom prilikom isto je nanio tjelesne ozljede od kojih je na licu mjesta
ispred ulaza u ugostiteljski objekat Pizza Cut ubrzo i preminula. Motivi ubistva još nisu utvrđeni. Mi imamo već izjave određenih svjedoka, ne radi se o slučajnoj žrtvi, radi se o osobi koji je s ciljem išao da puca u nju i evo, nažalost, i dogodilo se ovo što se dogodilo. Čustendil je radio u operativnom centru MUP-a ovog kantona. Ubistvo je počinio treći dan godišnjeg odmora. Iako mu je bila obaveza, službeno oružje nije ostavio nakon odlaska, ali mu niko nije ni tražio da ga vrati. Njegov neposredni rukovodlac, ako utvrdi da nije ostavio, on će da ga pozove. Sad, u toku je provođenje svih istraga, pa unutarnje istrage i za taj dio. Prije ubistva policija je na Čustendilov poziv u istom lokalu privela osobu koja je konzumirala alkohol. Nedugo nakon toga Čustendil puca u Amruka Hrimanović. U policiji nemaju saznanja da je Čustendil imao psihičkih problema, niti da je imao incidentne situacije na poslu. U dosjeu mu stoji disciplinska odgovornost zbog povrede dužnosti jer je prouzrokovao saobraćajnu nezgodu pod uticajem alkohola. Šokirajući je podatak o sistematskim ljekarskim pregledima policijskih službenika. Zadnji ljekarski pregled kojem sam ja prisustvovao rađen je 1993. godine. Korman dodaje da je pokušavao organizirati ljekarske preglede, ali nije imao razumijevanja jer su to skupi i zahtjevni pregledi. Prije dvije godine to je učinjeno za 300 policijskih službenika, a ove najavio je to je planirano za sve. Kao drugi problem ističe to da je trebalo vremena, ali da je napokon u zakonu uvedena mogućnost zbrinjavanja zdravstveno nesposobnih policijskih službenika. Na današnji dan prije 8 godina u Velikoj Aleji na Iliđi napadnut je Dženan Memić. 7 dana kasnije podlegao je povredama u 21. godini života. Porodica, prijatelji, građani položili su cvijeće kod spomen obilježja ranjeni kamen koje je porodica u znak sjećanja na Dženana podigla na mjestu gdje se napad dogodio. Okolnosti pod kojima je stradao Dženan Memić još uvijek nisu razjašnjene, a 8 godina borbe za istinu i pravdu je iza njegove porodice. Teško je danas išta govoriti, ali evo, baš je bio ovakav fin i sunčan dan. U ovom periodu, oko 3 sata, zajedno smo bili ja i Dženan. Ima i njegova fotografija tad nastala. Ali evo, ovi građani sve govore koji zajedno su s nama svi 8 godina i ovo okupljanje pokazuje da nećemo nikad stati, nećemo odustati. Nećemo izdati Dženana ni drugu djecu. Evo, u svojoj tuzi i bolu tu je došao Jamir Pendek. Znači, ljudi ne misle odustati. Mi ćemo ići dalje sigurno. Na spomen obilježju ranjeni kamen gdje je Dženan napadnut, okupio se i danas veliki broj naših sugrađana. Sjećam se svakog trenutka koji se desio toga dana, njegovog posljednjeg susreta sa njim. Jako je teško. Nekako čitav život, jeli, kroz tu mladost maštate, sanjate, odjednom vam prekinu i te snove i ta njegova mladost koja je prekinuta. Danas smo tu na ovom tužnom mjestu, ali zahvaljujući porodici, prijateljima, ovo mjesto nije više samo mjesto velike gorčine, nego i sjećanja i uspomena na jednu naglo prekinutu mladost. Iste osjećaje s porodicom Memić dijeli i Amir Agić, koji kaže da ovakvu bol mogu razumjeti samo roditelji koji su ga doživjeli. Osjećamo se poniženo. Jer mi smo mislili kad se desio naš slučaj, odnosno kad se desio slučaj Dženan Memić, kad se desio naš slučaj, da to više se neće dešavati u ovoj državi. Međutim, nažalost, to se dešava stalno. Na okupljanju su poručili da nikada neće odustati od borbe za istinu i pravdu, te da dok god su oni živi, živjet će i Dženan. Pripadnici MUP-a kantona Sarajevo sinoć su u migracionom kampu Blažuj proveli veliku akciju, tokom koje su pronašli narkotike, ali i predmete koje mogu ugroziti sigurnost kako osoblja centra, tako i građana. Jedna osoba lišena je slobode, a ovakve akcije su važne sa sigurnosnog aspekta, navode iz MUP-a kantona Sarajevo. Akcija je izvedena s ciljem pronalaska nelegalnog naoružanja, narkotika i drugih predmeta koji mogu poslužiti za ugrožavanje sigurnosti korisnika i uposlenika centra ili potiču iz izvršenja krivičnog djela. Pretresom je obuhvaćeno 496 osoba. Jedan muškarac inicijala AJ koji je 1998. godište i državljanin je Alžira, je slobode lišen zbog osnova sumnje da je počinio krivično djelo, posjedovanje i omogućavanje uživanja opojnih droga. Kod njega
njega je prilikom pretresa pronađena jedna PVC kesa sa materijom koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu marihuanu. Također, prilikom pretresa ovih prostorija pronađena je jedna torbica u kojoj je bilo 38 paketića sa materijom koja asocira na opojnu drogu marihuanu. Također, pronađene su i oduzeti predmeti, drvene palice i slično, koji mogu ugroziti sigurnost kako korisnika, tako i uposlenika ovoga centra. A danas u migrantskom kampu ovdje u Blažuju situacija poprilično mirna, skoro da ništa ne govori u prilog tome da je do kasno u noć veliki broj policijskih službenika ovdje provodio svoju akciju. Ali kako navodi iz MUP-a kantona Sarajevo, sa sigurnosnog aspekta ovakve akcije su mnogo važne, posebno kada imaju saznanja da se u migrantskim kampovima, u centrima nalaze osobe ili predmeti ili materije koje mogu ugroziti bilo čiju sigurnost. Ovakve akcije se uvijek rade na osnovu određenih procjena, znači podataka do kojih dođu ovlaštena službena lica, u ovom konkretnom slučaju pripadnici sektora za kriminalističku policiju, naravno i uvijek u saradnji uz razmjenu podataka sa drugim agencijama za provedbu zakona u Bosni i Hercegovini. U kampu danas zatičemo Jusufa koji je prije 6 godina iz Maroka stigao u Sarajevo. Priča kako je bilo sinoć tokom velike policijske akcije, poručujući kako se zbog svega osjeća sigurno. Bilo je zaista mnogo policije i detaljno su sve pretraživali, imali pištolja, noževa, droge, tako da se i ja zbog ovakvih akcija osjećam sigurno. Sarajevska policija kao i služba za poslove sa strancima održavaju red u migrantskim kampovima, međutim ti kampovi žive na jedan poseban način, a s obzirom na kulturološke različitosti migranata, to dokazuje i postojanje grupa i njihovih vođa, zbog čega veoma često dolazi do sukoba unutar samog kampa. Zbog toga su akcije poput ove sinoć važne i sigurno će ih biti i u narednom periodu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine predložilo jednomjesečni pritvor za Alema Hodovića i Dženisa Kadrića, koji su uhapšeni u okviru akcije Konsiljere. Kako je saopćeno iz Tužilaštva Bosne i Hercegovine, mjera pritvora predložena je zbog opasnosti od bjegstva, kao i opasnosti da bi boravkom na slobodi osumnjičeni mogli ometati istragu, prikrivati dokaze i vršiti utjecaj na svjedoke ili saučesnike ili ponovo počiniti krivično djelo ili dovršiti započeto. Terete se da su počinili krivično djelo organizirani kriminal u vezi s krivičnim djelom pranje novca. U pretresima imovine koju koriste, policija je zaplijenila novac, skupocjene automobile i oružje. U kantonalnom sudu u Sarajevu prekinuto je ročište u slučaju Džena Gađun jer je ocu Murisu tokom svjedočenja pozlilo. Nakon pružanja prve pomoći prevezen je na KUM. Tokom direktnog ispitivanja Muris se uhvatio rukom za srce i rekao da ga steže. Nakon toga mu je pozlilo. Podsjećamo na prethodnom ročištu koje je prekinuto. Branitelj drugooptužene Nine Jovanović, Damir Koldžo, tražio je izuzeće predsjednice vijeća. Ovaj zahtjev je odbijen. Za smrt 2,5-godišnje Džene Gađun optuženi su ljekari Suad Ružajac, Jasmina Halimić i Nina Jovanović. Sve troje su negirali krivicu. Gledate Dnevnik, evo što možete pratiti u drugom dijelu. Fundacija Akademija dodijelila stipendije doktorica Alma Suljić i doktorica Azra Spahić, dvijema studenticama medicine. U toku su radovi na proširenju postojeće saobraćajnice pored osnovne škole Behaudin Selmanović, kao i samog prilaznog puta objektu škole. Radi se oko 300 metara trotoara ili pješačke staze koji ranije nije postojao. Djeca se uglavnom kretala saobraćajnicom zajedno sa automobilima. Poslovnu 2023. godinu Željeznice Federacije završile su sa 18 miliona neto dobiti. U prošloj godini povećane su plate zaposlenicima za 8%. Zaposleno je i 126 novih radnika. U dogovoru sa sindikatima ove godine bit će u 6 rata isplaćena pomoć od 2520 maraka. U odnosu na 2022. prihodi su porasli za 13%. Što se tiče investicija u Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine, u 2023. godini realizovali smo 9,2 miliona konvertibilnih maraka. Investicije su bile ulaganja u elektroenergetska postrojenja, u donji i gornji stroj željezničkih pruga i u mobilne kapacitete Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine.
U toku su radovi na proširenju postojeće saobraćajnice pored osnovne škole Behaudin Selmanović, kao i samog prilaznog puta objektu škole. Riječ je o projektu općine Novi Grad koji predviđa rekonstrukciju i poboljšanje prilaza za 15 osnovnih škola na području ove lokalne zajednice. Po okončanju radova, čiji je završetak planiran u roku 3 mjeseca, bit će omogućen sigurniji pristup školi za 520 učenika, zaposlenike i roditelje. Moram reći da je bio najnesigurniji prilaz sigurno u kantonu Sarajeva jednoj osnovnoj školi, a da ćemo sada jednim ovakvim projektom, jednom ovakvom finalnom realizacijom dobiti izvrsne uslove, odnosno prilaz našoj školi. Ugovorom je vezano do 110 dana, znači negdje 3,5 mjeseca. Ja se nadam da će se to završiti u roku, da bi naši učenici i roditelji imali 100% siguran pristup školi. Konkretno ovaj projekat je vrijedan 470.000 konvertibilnih maraka, gdje smo kod dvije osnovne škole, kod osnovne škole u Dobroševićima Mustafa Busulađić, negdje pola kilometra pješačke staze izgradili i proširili cijelu tu saobraćajnicu. Ovdje kod škole Behaudin Selmanović u Briješću radi se oko 300 metara trotoara ili pješačke staze koji ranije nije postojao. Djeca su uglavnom kretala saobraćajnicom zajedno sa automobilima. Kućna mobilna njega, nova je usluga iz domena socijalne zaštite na području općine Centar. Projekt Hilfswerk, kuća podrške, usluga za dostojanstven život starih osoba, realizira organizacija Hilfswerk uz podršku općine. Mobilna njega za starija i iznemogla lica realizira se po uzoru na dobru praksu u Austriji. Sredstva za realizaciju projekta i troškove najma prostora službe osigurala je općina Centar. A naravno, omogućena su sredstva za sufinansiranje mobilne njege za najugroženije stanovnike. Zadovoljstvo nam je što smo u mogućnosti našim građanima u potrebi ponuditi istu uslugu koju dobijaju građani Austrije. Cilj nam je da starija lica dostojanstveno stare u svom vlastitom domu i da osjete da se zajednica brine za njih. Ovim vidom pomoći takvim licima se upravo omogućava da ostanu u vlastitom domu, što je izuzetno važno vezano za taj psihološki moment korisnika naših usluga, a i jedan je vid prevencije institucionalizacije. Dakle, želim naglasiti da je svaki paket personaliziran, znači u skladu sa individualnim potrebama svakog korisnika. Ovo praktično što radite, smatramo da je to u stvari izgradnja sistema prema potrebi čovjeka. Za ostvarenje njege neophodna je prijava na javni poziv općine koji traje tokom cijele godine. Između ostaloga, potreban je dokaz da osoba živi u općini Centar i da prihod ne prelazi dvije minimalne penzije. Da ste u potrebi za mobilnom njegom koju izdaje, znači, vaš ljekar na osnovu neke medicinske dokumentacije ili to u Vrazovoj, dobijete izvod iz medicinske dokumentacije koji socijalna radnica u Vrazovoj izda tu potvrdu. Znači, ili to, ili ako je korisnik palijativne njege, onda dobijete tu potvrdu, s tim što je izuzetak da za palijativnu njegu nije bitan taj cenzus primanja. Ili ukoliko je neko korisnik centra za socijalni rad po bilo kojem osnovu, također može biti korisnik. Projektom je predviđena individualna njega, asistencija u procesu liječenja, pomoć u kući i društvena pomoć i podrška. Iz općine pozivaju sve one koji znaju za osobe kojima je potrebna ova usluga da ih prijave u službu za boračku i validsku i socijalnu zaštitu. Fundacija Akademija dodijelila je stipendije doktorica Alma Suljić i doktorica Azra Spahić za dvije studentice medicine. Time se želi sačuvati sjećanje na mlade doktorice usmrćene u maju prošle godine u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u Sarajevu. Stipendije su uručene za akademsku 2023. u 2024. godinu, a realizirane su uz pomoć donatora. Mi svi na medicinskom fakultetu kao i na drugim fakultetima radimo za čovjekovo dobro. A s obzirom da su i dr. Azra i dr. Salma bile primjer kako treba da se ponaša, mislim da ja imam veliku odgovornost da opravdam stipendiju koju sam dobila i smatram da ću to uraditi baš na onako na adekvatan način i da će to biti dobro za sve. Dr. Salma je bila moja prva mentorica što se tiče studentskog aktivizma. Pratila je svaki moj korak, svaki moj projekt. Bila je sunce našeg fakulteta i svima je bila podrška. Bila je izvanredan prijatelj i beskrajno je teško.
Dnevnik je završen. Hvala vam za pažnju i doviđenja.